Grad je izdvojio veća sredstva za ovu godinu, povećali smo novčane pomoć ili davanja i za prvorođene bebe, 50.000 dinara prvorođena beba, za trojke na 200.000, za prvu bebu u godini 300.000, za svu decu koja će se roditi u toku 1. januara 200.000, za dan grada 300.000 za svu decu. Prošle godine smo isplatili nešto više od 71 miliona dinara, a ove godine smo spremili gotovo 120 miliona dinara.